Ja znam gdje ćete biti 24. marta, u četvrtak, u 18.30. Gde? Pa tamo gdje će svi Srbi biti. Ispred general štaba u kneza Miloša, broj 33. Ko vas poziva? Ratni i vojni veterani i narodne patrole. Moramo da dođemo. Pitanje je časti, pitanje je otadžbine. Svi znate da nam otadžbina klizi u izdaju. Dođite. To vam je zadatak. To vam je zadatak pred dedovima, pradedama, ali i pred decom i unucima. 24. marta u četvrtak u 18.30 okupit će se Srbi i sve patriote.